sido endosada. Irvić je preskočila lopta. Brnović, Ilić. Uspeo je da centrira, Odita je zahvatio loptu polu voleom, ali dobro je to izblokirao Đurić. Novi napad Partizana, Brnović ka Ćiriću, međutim Đurić opet na pravom mestu i bit će aut za fudbalere u crno-belim dresovima. Rnić. Ćirić do Rnića, centar šut, pravo u Todića. Vukelja. Kačar. Kačara je ponovo lepo do Vukelja. Šut Vukelje, 1-0 za Vojvodinu. 1-0 za Vojvodinu. Ljubiša Vukelja na samom početku drugog poluvremena u 48. minutu Vojvodina je povela sa 1-0. Zaista gol kakav retko viđamo na našim terenima. Pogledajte, još jednom Vuka je loptu Vukelja, onda šutirao. Kralj je tu bio nemoćan i Vojvodina je povela sa 1-0. Sada će biti zanimljivo kako će se razvijati situacija, pošto Partizan će sigurno svim silama nastojati da izjednači, a Vojvodina od 48. minuta ima prednost od 1-0. Đorđević. Lopta ka Oditi, bit će aut za Beograđane. Ilić. Ilić u sredinu, lopta do Brnovića, međutim Đurić to raščišćava. Belić, verovatno će biti dosta prostora za kontre Vojvodine. Marko Jovanović, Marko Jovanović je dalje, međutim zaustavljen je, Mirković je tu bio, odnosno Đorđević. I naravno velika radost navijača Vojvodine, ali bit će sada i prvi žuti karton. Dobio ga je, čini mi se, Milutinović. Poslednji put Partizana pobedila u Novom Sadu pre 10 godina. I sigurno je to motiv više za Novosadžane. Inače, u prvom delu sezone bilo je 1-0 za Partizan u Beogradu, a ovde u Novom Sadu igrana je utakmica Kupa Srbije i Crne Gore, osmine finala. Partizan je pobedio sa 3-1. Poslednja utakmica u Novom Sadu u prošloj sezoni završena je bez golova 0-0. Sada Vojvodina vodi. Nać. Brnović. Ponovo Nać. Pokušao je Nać, međutim izblokiran je njegov šut i prekršaj u napadu Alberta Nać. Francišković, Marko Jovanović, koji u drugom poluvremenu igra po levoj strani umesto Pavlovića. Emek Hara, lopta kao Diti, ali Pekarić je intervenisao.
trojke za Sašu Ilića. Odita. Odita čini prekršaj u napadu. Faulira Pekarića. Saša Tadić će izvesti na slobodan udarac. 53. minuta utakmice, Vojvodina Partizan 1-0. Marko Jovanović, Goranić, Milutinović, Vukelja i Mandić. Lijepo dupli pas i sada Marko Jovanović ide, u sredini je Belić, međutim offside, podigao je zastavicu, pomoćni sudija Vladimir Jovanović iz Čačke. Prvi put fudbaleri Vojvodine našli su se u offside poziciji. Ilić. Đorđević. A priprema se da uđe Pierre Boja u ekipi Partizana, dakle Vladimir Vrmezović će napraviti prvu izmenu i pojačiti svoj napad. Partizan je u prvom poluvremenu igrao samo sa jednim pravim isturenim napadačem, a to je Obiora Odita. Da vidimo kako će izgledati napad Partizana u nastavku kad uđe Boja. Ilić. Ćirić. Teško je proći kroz sredinu. Belić je, međutim, lopta ne boži u aut. Mađ. Prekršaj i faul za fudbalera Partizana. Francišković je napravio prekršaj. Boja ulazi umjesto Ćirića. Dakle, sa dva špica će igrati Partizan u nastavku utakmice, Pierre Boja i Obiora Odita. Greška Prnovića i faul za fudbalere Vojvodine. Ćirića, jedan od nekolicine fudbalera Partizana koji su posle karijere u inostranstvu se vratili u klubu kojim su stekli futbalsko ime. Todić ipak brži od Boje. Pekarić i Simon Vukčević. Beliću, pored njega Đorđević, da vidimo ko će biti brži. Start Đorđevića na loptu po proceni sudije i aut za fudbalere Vojvodine. Protestuje Milan Belić, kapitan Vojvodine, međutim sudija je bio blizu i pokazao da tu prekršaja nije bilo. Mandić, Milutinović, novi aut za fudbalere Vojvodine. Ilić. Boja. Gubi loptu Pierre Boja, ponovo se ovamo traži Milan Belić koji je potpuno usamljen na polovini
Partizana, dakle gledamo istu sliku od prilike kao i u prvom poluvremenu. Igra se uglavnom na polovini Vojvodine, ali ponovo Partizan teško dolazi do šanse, a na drugoj strani Vojvodina je povela predivnim golom Vukelje. Treći udarac iz ugla za fudbalere Partizana. Vukčević je pored lopte, naravno. Lopta je bila upućena ka Iliću. Ilić presekao je to Nemanja Jeremić, ali Lazarević šalje loptu u aut. Ilić, Boja, Brnović. I dalje Brnović i dobra šansa sada za Partizan. Odita je bio u prilici da izjednači, ali ostaje 1-0 za Novosađane. Minut, vidite centar šuta Brnovića, pravo na glavu od Dite koji nije bio precizan. Brnić, Đorđević, Vukčević prema Brnoviću, Brnović do Boje. Međutim, Đurić ispred njega, odlična igra. Đurić, a sudija pokazuje da će to biti lopta za Vojvodinu zbog prekršaja fudbalera kojeg upravo vidite, to je Kamerunac Pierre Boja. Belić je uspeo da dođe do lopte, ali mu je ona pobegla u aut. Mirković, Emekhara. Odlično je Mandić presekao u opciju Partizana. A Đorđević ispred Belića, ipak Francišković. Sada Brnović. Francišković borben, međutim gubi loptu. Brnić. Na drugoj strani je kapitan Partizana Ilić. Dobra intervencija odbrane Vojvodine i dalje traje napad Partizana. Albert Nađi sada faul koji je načinio igrača brojem 7 Nenad Brnović. Mnogo zanimljivije se igra posle onog vodstva Vojvodine. Ponovo Todić ubacuje loptu. Pa vidite posed lopte više nego duplo više za Partizan. Međutim, Vojvodina vodi. Vukčević.